Dušan Šehovac, predsjednik udruženja Istina i Pravda, prisustvovao je juče mirnim protestima Granica postoji u istočnom Sarajevu. Gospodin Šehovac jutros govori za našu emisiju. Dobro jutro, hvala vam što govorite za jutarnji program. Postoji li granica? Hvala vama što ste me pozvali. Pitanje postoji li granica je za mene višeslojno i više značajno. Prateći što komentarišu Bošnjaci na medijima, portalima, primijetio sam da oni govore o liniji razdvajanja, ne priznaju aneks 2 Daytonskog sporazuma o granici između entiteta i pitanja i pitanjima u vezi sa granicama. Ima li granice kada se čovjek pita, ne bi trebala biti granica između entiteta, ona bi trebala da se spaja u institucijama Bosne i Hercegovine, gdje bi predstavnici sve tri naroda dogovorili ono što njima odgovara, što je njihov interes, što odgovara entitetima i na kraju državi Bosni i Hercegovini. Nažalost, postoje granice koje su mnogi u svijetu prešli kad je riječ o pogledu na srpski narod, kad je riječ o demonizaciji, satanizaciji, kad je riječ o lažima, predrasudama i stereotipima o Srbima. Tu je svjetsko javno mnenje prešlo sve granice pristojnosti, onog što bi trebalo biti nepristrasnost sudova u Hagu, u Sarajevu, u Zenici, Bihaću ili bilo gdje drugo, su prešli granicu nepristojnosti, nepravde prema pojedincima, prema grupama, prema institucijama Republike Srpske i značajnim pojedincima. Znači, kad je riječ o granici, ima li granice? Ima granice preko koje ne bi trebali prelaziti intelektualci, novinari, političari, institucije države Bosne i Hercegovine, međunarodni sudovi, Ujedinjene nacije. Međutim, kad je riječ o srpskom narodu, previše je pređenih granica na štetu srpskog naroda, institucija Republike Srpske i pojedinaca Srba i u Federaciji i u Republici Srpskoj. E sad, kad uzmete sve ovo u obzir, je li po vama zabrana okupljanja u Sarajevu bila očekivana? Pomenuli ste i svjetsku javnost i prelazak te granice nepristojnosti. Pravo da vam kažem, ja nisam očekivao zabranu javnog okupljanja pred institucijom Sud Bosne i Hercegovine, jer su nevladine organizacije iz Republike Srpske nekoliko puta organizovale i dobile saglasnost da održe javni skup pred sudom Bosne i Hercegovine. Ja sam zajedno sa svojim drugarima iz Federacije iz Republike Srpske organizovao nekoliko javnih skupova u Tarčinu, pred logorom Silos i u Oseniku pred crkvom i imali smo jako dobru saradnju sa policijom grada Sarajeva i sa policijom opštine Hadžići. Znate, kada su ljudi to posmatrali, snimali, rekli su da smo mi logoraši, predstavnici nevladnih organizacija proistekli iz rata, političari, novinari, građani imali takvu zaštitu da je, na primjer, od Hadžića do granice entiteta svako raskrće bilo zatvoreno dok su autobusi, kombi, bolnička kola, vatrogasna kola i nekoliko luksuznih kola kretalo se tim putem. Imajući to iskustvo dobro sa predstavnicima vlasti, ja sam bio uvjeren da će se odobriti taj skup u Sarajevu. Međutim, nije odobren, mislim da je to rezultat određenih političkih igara da se spriječi mogućnost predstavnicima Srba da javno u gradu pred institucijom koja predstavlja
najviši nivo pravosuđa iskazu svoje neslaganje sa ponašanjem tih institucija i u istrazi i u suđenjima i naravno u presudama. Kao predstavnik Udruženja Istina i Pravda pratim više suđenja pred sudovima u Federaciji Bosne i Hercegovine i primijetio sam da ima suviše loših momenata u toku suđenja, kad je riječ o svjedocima, kad je riječ o novinarskom o izvještavanju novinarima o suđenjima, kad je riječ o konačnim presudama. Svjedok sam da za iste, da tako kažem, optužnice za isti stepen povreda ljudskih prava, na primjer za Srbina i sa Iliđe i za Bošnjaka iz Goražde, jedan dobije 2 godine iz Goražda, pa posle nekoliko godina ga oslobode, a Srbin sa Iliđe za isti prekršaj dobije 7 godina. Posebna priča su oslobađajuće presude i izreke u dispozitivima koji kažu jeste zločini su postojali, ali se ne može dovesti sa onima koji su optuženi. Sad bih se opet vratila na jučerašnje mirno okupljanje. Kako ga ocjenjujete? Kakva je ono i poruka i Kristijanu Šmitu, ali i svima koji ugrožavaju Republiku Srpsku i njene institucije? Ali isto tako, mogu li se očekivati negativne reakcije i ne samo reakcije dijela međunarodne zajednice, eventualne možda sankcije ili slično? Svaka grupa građana ima pravo po Ustavu na mirno okupljanje i izražavanje svojih stavova. U ovom trenutku jedan veliki problem jeste upravo to vaše pitanje kako će reagovati međunarodna zajednica, jer radi se upravo o suprotstavljanju njenom predstavniku koga oni podržavaju, međutim neke velike svjetske sile ga ne priznaju kao predstavnika međunarodne zajednice. Mislim da će međunarodna zajednica pokrenuti više aktivnosti političkih, medijskih, da izvrši pritisak na istaknute ličnosti Republike Srpske kao što je predsjednik Republike Milorad Dodik, na Narodnu skupštinu, na poslanike, na predstavnike političkih partija sa namjerom da ih disciplinuju, da ne pokazuju taj stepen neslaganja sa tom svjetskom politikom koja radi samo na korist jedne strane. E sad, vi ste dijelom odgovorili zapravo i na moje naredno pitanje. To jeste, kako vidite zapravo odvijanje situacije u buduće? Sud BiH se još nije izjasnio o optužnicama. Znamo da su vraćene na doradu. Pa, ta igra sa novim zakonom, sa novim krivičnim djelom koje ne postoji nigdje u svijetu, to je raritet Bosne i Hercegovine, jer ona ima međunarodnog tutora u liku visokog predstavnika. To krivično djelo ne postoji ni u jednom krivičnom zakonu bilo koje civilizovane zemlje. Stvari ne može da bude, i to će izazvati, ja mislim, dosta problema i pravne prirode, jer teško će se dokazati i teško će neko smoći snage da presudi, da donese konačnu odluku o optužnici. Dovoljno je pogledati da jedna ličnost radi istragu, druga ličnost potpisuje, treća ličnost će raditi doradu. I ko zna šta će se još dešavati u toj igri bez granica pravosuđa Bosne i Hercegovine, koje se dodvorava jednoj strani i međunarodnoj zajednici. Mislim da je vrijeme da se riješimo tutora, ali vrijeme je da malo više imamo razumijevanja na najvišim nivoima između političara, između narodnih skupština, parlamenata, jer vrijeme je da poslije te dejtonske, briselske faze pređemo na fazu
Bosna i Hercegovina u kome će dva entiteta i tri naroda biti subjekti dogovaranja i subjekti rješavanja svih gorućih problema. Pa postoji li, gospodine Šehovac, u ovoj zemlji i jedna tačka oko koje bi postojao konsenzus ili svaka tačka mora da bude tačka razmirica? Oprostite, ne čujem najbolje. Ta tačka mora biti... Da li postoji u ovoj zemlji, dakle pričamo o BiH, i jedna tačka kada pominjete saradnju i parlamenata, odnosno skupština, i jedna tačka oko koje može da postoji konsenzus ili svaka tačka negdje mora da bude i nekakvo tačka razmirica? Pa vrijeme je ovih 25 i nekog godina pokazalo da je jako teško naći te tačke u kome se sve snage političke slažu i prihvataju i donose jednoglasnu odluku. Ali zadnje vrijeme pokazuje da postoje snage među tri naroda koje su spremne da razgovaraju i donose odluke. Najnovije odluke parlamenta Bosne i Hercegovine to pokazuju. Gospodine Šehovac, hvala vam što ste govorili za jutarnji program. Sigurno je da će biti još prilike za naše razgovore. Hvala vam najljepša što ste me pozvali i završio bi svoj jednim ličnim komentarom temama koje sam ja juče ponudio javnosti, a to je da smo mi Srbi konstitutivni u Federaciji Bosne i Hercegovine, ali nismo ravnopravni. I postavio bi pitanje i volio bi da o tome razgovaramo gospodinu Kovačeviću, apelantu koji je u sudu u Strasburu dobio presudu, postavio bi pitanje da li je Strasbur to mjesto koje treba da garantuje ravnopravnost Srbima u Bosni i Hercegovini u federaciji, ili moramo mi naći drugi način da jedni drugima garantujemo ravnopravnost na svim nivoima, od savjeta mjesne zajednice, preko opštinskih vijeća, preko parlamenata kantonalnih, entitetskih i državnih. Vrijeme je da mi odlučujemo i stvaramo uslove za ravnopravnost, a ne da nam to čine nasilu u Daytonu, gdje su nam stavili najveću zbirku ljudskih prava, koje čak ni Amerikanci koji su nam to stavili ne poštuju. Evropa isto traži od nas poštovanje ljudskih prava, a ne dozvoljava i ne štiti osnovna ljudska prava manjina koje se, na primjer, nalaze u Federaciji Bosne i Hercegovine, a to su Srbi. Hvala vam, gospodine Šehovac. Upravo to, neka nam konstitutivnost, odnosno ravnopravnost u BiH bude naredna tema za razgovor. Hvala vam još jednom. Hvala i vama.